Na koji način unaprijediti proizvodnju, ali i prodaju malina nakon zime, bila je jedna od tema sastanka članova Upravnog odbora Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja sa Udruženjem malinara. Također na sastanku je definisan i sporazum o saradnji malinara iz Zapadne Srbije i ostalih udruženja, a sve u cilju što bolje proizvodnje i prodaje malina. Predsjednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Ismet Sajterić je istakao da na današnjem sastanku je između ostalog i definisan sporazum o saradnji malinara iz Zapadne Srbije i ostalih udruženja, a sve u cilju bolje proizvodnje i prodaje maline. U ovom dnevnom redu današnjem imamo pod broj 1 sporazum o saradnji, međusobnoj saradnji. To je poteklo od malinara Zapadne Srbije i mi smo dobili ponudu da budemo jedna članica toga udruženja koje pripada Raški i Zlatiborski okrug i Republika Srbija. To je veliko pitanje za nas i značajno da budemo u krugu velikih, da od njih učimo kao i do sada, da naučimo i da zajednički postignemo što bolje rezultate u proizvodnji maline i uopšte u svim poslovima našeg rada. Iz kluba voćara podsjećaju malinare na obaveze izvršenja prolećnih radova koje treba obaviti poslije zime. Bitno je da se pri izboru letorasta izbjegava letorast koji je izrastao iz, da kažem, gidže, nego uzimati letoraste okolo gidže, a to znači one letoraste koji su izrasli iz žila korena, jer se na taj način podblađuje zasad maline i to je vrlo bitno za rod i kvalitet roda koji će biti u ovoj godini. Malina je takva kultura koja traži malo azota, više fosfora, a najviše kalijuma, poručuju iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe. Onda ću da im preciziram formulaciju koja ide kao 6, 12, 24 ili 8, 16, 24 ili 10, 20, 30. Znači, to su te formulacije čiji broj raste i to s tim treba da apliciraju malinu ovih dana. Na današnjem sastanku definisan je sporazum o saradnji, čiji opšti cilj podsticanje i promocija zajedničke aktivnosti sporazumnih strana o proizvodnji i preradi kontrolisane poljoprivrede na području Raškog, Zlatiborskog okruga i područja Zapadne Srbije.